Predsednik opštine Blace Zoran Jozić sa načelnikom opštinske uprave opštine Blace Zoranom Milutinovićem i većnikom Andrijanom Vasić obišao je porodicu Nedeljković iz sela Đurevca. I tom prilikom uručio novčani poklon malom Andri, prvorođenoj bebi u 2018. godini u opštini Blace. Mogu da se zahvalim gospodinu predsedniku i opštini Blace na ovom poklonu. Znači, ovo je mnogo značajan poklon za nas, novčan. Živimo na selu, planovi da ostanemo ovdje, da se proširi porodica još. Pa dobro, imao je Andrija sreću i da zahvali svojim roditeljima, svojoj majci što ga je rodila prvo u opštini Blace u ovoj godini. Mi smo naravno se dogovorili i opredelili određena sredstva da pomognemo porodicama koje dobiju prve, znači roditeljima koji dobiju prvi dete u našoj opštini u novoj godini. Oni su imali sreće da to bude kod njih i drago mi je što je tako. Ovo je jedna porodica koja živi na selu, imaju troje dece i ova naša nagrada je kao da smo birali i došla u prave ruke. Predsednik opštine Blace Zoran Jozić istakao je da će ovakav vid nagrađivanja prvorođene bebe u opštini Blace postati tradicija i narednih godina.